Travnati teren, lopte, kopačke, dresovi i radosni uzvici nakon postignutog gola prizori su sa fudbalskog turnira Kup pravih dama 2021 koji se održao na terenima škole fudbala Vojvodina u Starim Banovcima. Ovog puta su glavni akteri devojčice čija je ljubav prema fudbalu ista kao i kod njihovih vršnjaka muškog pola. Treniramo tri puta nedeljno, ponedjeljak, sreda i subota. Najviše volim fudbal, to trčanje, šutiranje lopte i tako. Fudbal me jednostavno opušta, volim da igram fudbal, tako se odmorim, na primjer od škole, od dana, odem na trening i odmorim se. Na turniru su učestvovali najbolji klubovi koji imaju ženske selekcije: Crvena zvezda, Rad, Vojvodina, Spartak, Subotica, Zemun, Inđija i mnogi drugi. Ovakvi turniri nedostaju mlađim ženskim ekipama. Znači mnogo i klubovima i generalno u suštini u globalu za popularizaciju ženskog fudbala u Srbiji i u Vojvodini. U ovom uzrastu generalno mi na nivou Srbije nemamo, da kažem, organizovano takmičenje. One uglavnom igraju ili sa dečacima ili protiv dečaka. Tako da je ono su se jako obradovale što će igrati napokon sa devojčicama u ovim uzrasnim kategorijama. Domaćin turnira je ženski fudbalski turnir Prave dame i organizovali su ga u čast godišnjice osnivanja prvog ženskog fudbalskog kluba u opštini Stara Pazova. Generalno fudbal u našoj opštini je u povoj. Devojčice su do sad uglavnom trenirale sa dečacima, ali generalno sad ovde u našem klubu već imamo 35 devojčica u raznim uzrastima. Imamo dve devojčice koje su već na selekciji Vojvodine i danas će ovde biti dosta devojčica koje su već reprezentativke. Upravo je Dragiša Zečević, selektor ženske kadetske reprezentacije Srbije, prisustvovao turniru. Drago mi je da se ovde u opštini Stara Pazova osniva ženski fudbalski klub. Također drago mi je da je sve veći, čujemo od trenera da je sve veći i veći broj devojčica, to je jako važno, zato smo i došli ovde da to podržimo i veoma mi je drago što su ovde došle ekipe kao što su Spartak, Vojvodina, Crvena zvezda, znači to je stvarno jedan lep potek za dalju budućnost. Poslednjih nekoliko godina je ekspanzija ženskog fudbala kod nas, zahvaljujući projektima Fudbalskog saveza i UEFA i održavanju razvojne lige za devojčice. Uskoro, kao i u drugim sportovima, gotovo svaki klub će imati svoju žensku selekciju.